Od pristiglih rezultata osoba koje su prethodnih dana testirane sa područja Zlatiborskog okruga potvrđeno je 26 novih slučajeva pozitivnih na virus COVID-19. Užice 6, Čajetina 5, Bajina Bašta, Nova Varoš i Sjenica po 3, Požega i Priboj po 2, Arilje i Kosjerić po 1. Od početka epidemije do danas u Zlatiborskom okrugu ukupno je potvrđeno 2083 slučajeva infekcije virusom COVID-19. U Užičkoj bolnici trenutno je hospitalizovano 235 pacijenata pozitivnih i suspektnih na koronavirus. Na odeljenju intenzivne nege je 25 pacijenata, od kojih je 17 na respiratorima. U privremenoj COVID bolnici u Krčagovu smešteno je 25 pacijenata, a u specijalnoj bolnici Čigota 37. Od danas moguće je automatsko obaveštavanje građana o rezultatu PCR testa putem SMS-a ili maila. Pored ranije usluge prijave za notifikaciju na portalu e-uprava, sada je omogućeno da pacijent prilikom samog testiranja ostavi kontakt telefon ili mail, nakon čega će obaveštenje da je test gotov stići automatski. U COVID ambulanti u Domu zdravlja u Požegi pregledi su znatno smanjeni, epidemiološka situacija je malo bolja, izjavio je predsjednik opštine Požega Đorđe Nikitović i dodao da je pojačan inspekcijski nadzor u ugostiteljskim objektima. Opština Požega druga je po redu u Zlatiborskom okrugu koja od početka epidemije koronavirusa beleži najveći broj obolelih, 262. Opšta bolnica Užice dobila je 50 posteljina i 105 higijenskih paketa od Udruženja kolosrpskih sestara namenjenih pacijentima koji nisu iz Užica. Članice Udruženja i njihove porodice učestvovale su novčano u donaciji kao i užički privrednici. Tako da smo hteli iz kola da pokažemo dobru volju i da makar malo ublažimo na neki način, ne da će i ovih ljudi ovde u bolnici i svih nas koji smo se našli u nekoj situaciji. Humanost i solidarnost je ono što i danas i sutra i u budućnosti treba da bude prioritet i da svi zajedno iz ove jedne veoma teške situacije izađemo kao pobednici. Na gradilištu sportske hale u Krčagovu trenutno se izvode radovi na izgradnji drenaže, potpornog zida, fasade i gasne kotlarnice. Rok za sprovođenje završnih radova je 5. septembar, a upotrebna dozvola se očekuje do kraja godine. Na tri najkritičnije lokacije u Ivanjici biće urađeni usporivači saobraćaja i merači brzine zbog bezbednosti pešaka. Projektno-tehnička dokumentacija bi trebalo da bude završena do septembra. Meštani ovih naselja kažu da godinama žive u strahu zbog nesavesnih vozača kojim ugrožavaju život. Niti smemo decu da pustimo, da izađu, da prošetaju ovde, niti mogu od toga koliko stvarno su bahati vozači postali ovde, pored Švika, trenutno. Mislim, nije trenutno, zadnjih ko zna koliko vremena. Pešački prelaz ima, ali na taj pešački prelaz niko ne obraća pažnju. Znači, nenormalne su brzine u pitanju. U prvoj utakmici na startu Superlige sastaju se Mladost i Javor Matis u petak o 20 časova na stadionu u Lučanima. Publika neće moći na tribine, a ekipa iz Ivanjice, bez obzira na tu okolnost, očekuje zanimljiv duel starih poznanika. Mislim da možemo da ponovimo rezultate iz prošle sezone i da u Ivanjicu donesemo bodove. Sa dosta radosti, sa dosta optimizma ulazimo u narednu sezonu i očekujemo da će biti uspešna. Zbog situacije sa pandemijom koronavirusa, odlučeno je da se start ABA lige pomeri na 1. oktobar. Iz košarkaškog kluba Sloboda najavljeno je da se očekuju nova poznata imena u dresu užičkog ABA 2 ligaša, ali još nije rečeno o kojim igračima je reč.